Vlasti entiteta Republike Srpske u Bosni i Hercegovini obilježavaju 9. januar neustavni dan Republike Srpske. 9. januar je početak stradanja i progona Bošnjaka i Hrvata sa te teritorije. Ustavni sud Bosne i Hercegovine je proglasio 9. januar neustavnim, uprkos tome vlasti entiteta Republike Srpske obilježavaju neustavni dan tog entiteta, kršeći time Ustav Bosne i Hercegovine i Dejtonski mirovni sporazum. Godinama ovaj entitet ne poštuje odluke Ustavnog suda Bosne i Hercegovine i proslavlja ovaj neustavni dan. Stalno pričaju kako poštuju Ustav Bosne i Hercegovine i Dejtonski mirovni sporazum, ali samo riječima, dok krše Dejtonski mirovni sporazum i Ustav Bosne i Hercegovine. Pretplatite se na naš kanal i podržite naš rad. Hvala svima koji prate naš kanal.